Za predstojeće novogodišnje praznike iz javnog komunalnog preduzeća Čistoća najavljuju normalan rad nekih službi. Kako bi se održao komunalni red, smeće će se odvoziti po redovnom rasporedu. Po prvi put 1. januara Čistoća će raditi, iznosit će smeće, drugi deo Nove Pazove. Molimo građana da iznesu kante za smeće, da li u novogodišnjoj noći ili ujutru rano, pošto će već kamioni Čistoće biti u 7 sati na terenu. Također u petak i subotu i nedelju radit će se normalno, iznosit će se kontejneri od 1,1 kubik, od 7 kubika iznosit će se podzemni kontejneri. Što se tiče samih dežurnih službi, sve dežurne službe će raditi. Prevashodno mislim na zimsku službu, pošto se očekuje po nekim najavama meteorološkim imamo da će biti i poledice i ostalo možda magle i svega ono ostaloga što otežava saobraćaj na putevima, tako da će zimska služba raditi normalno. Pogrebne usluge isto će raditi normalno, dežurna služba, s tim da 1. januara i 7. januara nećemo imati sahranjivanje po grobljima u opštini Stara Pazova. Kraj poslovne godine je pravo vreme da se sagledaju rezultati rada u protekloj, ali i da se naprave planovi i programi poslovanja za narednu godinu. Direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Jovice Gagrica godinu na izmaku ocenjuje kao uspešnu. Mislim da smo funkcionisali dosta dobro, ali krajnji sud naravno doneće građani. Mi ćemo se u 2016. truditi da budemo što bolji i da budemo mnogo bolji nego u 2015. godini. Radit ćemo dosta na postavljanju novih kontejnera, kanti, na ozelenjavanju opštine Stara Pazova kao i uređenju svih grobalja i svemu onom ostalom što doprinosi da građani budu zadovoljni i da što bolje funkcionišemo. Iskoristio bih ovu priliku da svim građanima opštine Stara Pazova čestitam novogodišnje i božićne praznike uz poruku da je Čistoća uvek tu u službi građana opštine Stara Pazova.